Gledate još jedno izdanje emisije Šik. Ja sam Lida Mehović. Ostanite sa nama do kraja i uživajte u narednih 15 minuta. Nakon što se hologram Tupac Shakura pojavio, krenula su priča o tome koja će mrtva zvezda biti oživljena na ovaj način. Digitalni Elvis Presley će se uskoro pojaviti na filmu, televiziji, a možda i na koncertima. Well, we always had a lot of fun with this one. The Jailhouse Rock. Hey, let's get out of here! Hey, pick them up now! Loren Weisberg, autorka romana Đavo nosi Pradu, po kojem je snimljen istoimeni filmski hit, piše naslov knjige, prenose američki mediji. Who's Miranda? She's the editor-in-chief of Runway. Nastavak osveta nosi Pradu, Đavo se vraća. Pojavit će se početkom 2013. godine, tačno deceniju nakon što je objavljena prva knjiga. Američki mediji pišu da je veliki hollywoodski studio već otkupio prava za snimanje filma u kojem ćemo ponovo gledati Anne Hathaway i maestralnu Meryl Streep, njenu otrovnu šeficu. Novi roman govori o tome šta se dešava 8 godina pošto je Andy napustila posao kod svoje zahtevne šefice Mirande. Andy je sada urednica popularnog magazina za venčanja. U jeku priprema sopstvenog venčanja, morat će još jednom da se sukobi sa bivšom šeficom. Podsjetite se prvog dela. I'm 10 or 15 skirts from Calvin Klein. Okay, what kind of skirts do you need? Please bore someone else with your questions. You never ask Miranda anything. Hello, Miranda? I need to get home tonight. No one is flying out because of the weather. Just, I don't know, drizzling. I thought you would be different. That's all. She hates me, Nigel. Nigel. No. There's only so much you can learn in your place. I still
still the same person I was. Better clothes. I like the old clothes. What American Runway will look like when Jacqueline Follet is the new editor-in-chief. They're replacing Miranda? Yeah. Groundbreaking. Bonjour. Moja današnja gošća je Fatima Durović, PR menadžer Kulturnom centru. Ćao Fatima. Zdravo. Šta je najznačajnije što se desilo u posljednje vrijeme u Kulturnom centru? Pa mi smo već u par navrata govorili kako je sve ono što smo radili povodom projekta Proleće u Kulturnom centru bilo veoma značajno i za nas kao instituciju i za naš grad, jer smo u veoma kratkom periodu organizovali značajan broj kulturnih događaja, zapravo kvalitetnih muzičkih i dramskih programa, a motiv za sve to bila je nova koncertna dvorana koju je trebao da vidi što veći broj naših sugrađana. A uopšte govoreći, svi prostori kulturnog centra jednako dobrom dinamikom realizuju različite programe i tako reći stalno imamo nekakve dešavanja. Šta nas očekuje u narednom periodu? Pa već u ponedeljak od 20 sati u bašti kulturnog centra imat ćemo priliku da gledamo i slušamo jedan italijanski ansambl koji se zove Moresca Nova i oni se inače bave tradicionalnom muzikom i folklorom i izvedbom na jedan atraktivan način, nekim modernim muzičkim aranžmanima. Grupa postoji od 1993. godine, nastupali su gotovo svim značajnijim evropskim gradovima i eto imamo priliku sada ih čujemo u Pazaru. Na repertoaru imaju ljubavne balade, onda neke tradicionalne karakteristične italijanske pesme i dočaraće nam atmosferu sa italijanskih trgova. Kako izgleda vaš radni dan? Šta vam je, koji su vam izazovi? Šta je najinteresantnije? Pa posao koji obavljamo jeste zaista vrlo dinamičan. Zahteva da imate jedan poseban senzibilitet, da dobro komunicirate sa svima, da imate dobre organizatorske sposobnosti, jer kultura je živa stvar. Radite svakodnevno sa velikim brojem ljudi, radite na različitim programima i u krajnjoj liniji radite negde na tome da prenesete nekom emociju, da negde promenite svest ljudi i to je u svakom smislu veoma zahtevan posao, iako je, moram priznati, i zabavan. Šta smatrate svojim najvećim uspehom u poslu koji obavljate? Pa moram priznati da sam samokritična i retko u potpunosti zadovoljna. Mogu da vam kažem šta mi se najviše dopalo, a to je bio koncert Amira Medunjanin prošlog mjeseca održan u koncertnoj dvorani Kulturnog centra, jedno veče džeza i sevdaha. Mislim da je to onako van konkurencije, jedno veče za pamćenje koje se desilo u našem gradu. Možemo se ponositi svi mi koji radimo u Kulturnom centru. Najpre i najviše na to što je Kulturni centar, čini mi se, negde promenio imidž i što je drugačija percepcija naših građana prema Kulturnom centru i prema svemu onome što radimo i to je onako elementarno. Mi smo se trudili da dobro komuniciramo sa svima, da dobro komuniciramo sa svim našim građanima i komunikacija inače je onako najznačajnija u svakom poslu i verujem da smo tome uspjeli. Hvala ti puno Fatima, želim ti puno uspeha u daljem radu. Hvala vama također. Nova verzija čuvenog Google servisa Google Earth za mobilne telefone urađena je u 3S verziji, a slika deluje toliko nestvarno da podsjeća na panorame gradova kakve obično gledamo u filmovima. Budući da je Apple najavio da spremaju novu aplikaciju za mobilne telefone koja će biti bolja od Google Earth, to je poslužilo stručnjacima iz Google da napregnu svoje vijuge i stvore totalno novi doživljaj kada su u pitanju mape planete Zemlje. Ovaj servis koji je sada dostupan i putem mobilnog telefona daje neverovatan pregled iz vazduha
koji je veoma detaljan i precizan. A koliko je sve dobro odrađeno, pogledajte na ovom snimku. Ako mislite da ste dobri u parkiranju, sada ćete promeniti mišljenje. Hanu Joe, kineskom majstoru vožnje, bilo je potrebno 15 cm dodatnog razmaga između njegovog i drugog automobila da obori Guinnessov rekord u paralelnom parkiranju. Takmičenje se održalo u sklopu promocije novog modela Mini Morrisa namenjenog kineskom tržištu, nazvanog The China Job. Ovaj rekord je u poslednje dve godine promenjen čak 5 puta. Početkom 2012. godine vozač Patrick Folko je uspeo da parkira između dva automobila sa razmakom samo 22 cm većim od dužine njegovog vozila. Iako su mnogi smatrali da će taj rekord teško biti nadmašen, Joe je prošlog meseca taj razmak smanjio za još 7 cm. Pogledajte. Ovo je kraj današnje šik emisije. Ostanite uz regionalnu televiziju. Do sledećeg viđenja budite šik. Za moj izgled se pobrinula modna kreatorka Amina Hasanbegović. Do-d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 o